Godinu između dva svetska dana slobode medija novinari u Srbiji pamtiće po upozorenjima koje je policija na kućnom pragu saopštavala novinarima da će snositi zakonske posljedice za kršenje javnog reda i mira ukoliko se pojave na ekološkim protestima. Zahvaljujući protestima novinarskih udruženja, prekršajne prijave protiv novinara koji su izveštavali sa ovih protesta, Gorana Jevremovića iz Jagodine, Branka Žujovića iz Subotice, Željka Milojevića iz Smedereva su povučene, ali ne i protiv novinarke freelancerke iz Sente, Mina Delić, koja je dobila poziv sudije za prekršaje za 23. maj ove godine. U godini između dva svetska dana slobode medija povećan je broj pretnji i uvreda novinarkama i novinarima preko društvenih mreža. Vrhunac ugrožavanja sigurnosti novinara je štampanje uvredljivog letka poternica za glavnom i odgovornom urednicom Podrinskih Isidorom Kovačević, kojim je bio oblepljen ceo Šabac. Organizatori i nalogodavci ove antinovinarske akcije još nisu pronađeni. Godinu za nama pamtimo i po slep tužbama kojima je kompanija Millennium Team tražila da od više lokalnih medija po 100.000 evra za naknadu materijalne štete zbog povrede ugleda samo zato što su preneli optužbu funkcionera Narodne stranke sa konferencije za novinare na račun ove kompanije.